Dejan Dragojević se poslednjih nekoliko dana sve češće oglašava na društvenoj mreži Instagram povodom ulaska njegovog prijatelja Marka Đedovića u elitu. Tako je danas prvo usnimio story sa svojim bratom Davidom koji je najavio Đedović ulazak u Beograd. Đedoviću snimam, rekao je Dejan. Verovatno ću sutra doći da idemo na doručak, poručio je David. Đedović je podelio ovaj story, i onda dopisao sljedeće. Ide mapičkoš Dejan, neka Sortira arhivu za tešku artiljeriju dok mi uživamo, poručio je. Dejan je objavio još jedan story gdje zapretio svima koji planiraju da se zamere Đedoviću. To je uradio dok je vežba u Teretani, svoje bicepse. Bude li Đedovića neko dirao samo da ga pipne neko, iz Teretane uskače mu elitu, najebaćete poručio je Dragojević. Reality elita počinje 3. septembra u 21. časa. Pink je do sada, pored Đedovićevog ulaska, potvrdio učestvovanje Milene Kačavende, Mensu Rajdar Pašića, Janjuša i mnogih drugih.